Assalamu alaikum, poštovani gledalci, gledate Beer Flash. Promovisana monografija o osmanistima Bosne i Hercegovine do početka 21. stoljeća. Monografija osmanisti Bosne i Hercegovine do početka 21. stoljeća autora profesora doktora Enesa Pelidije promovisana je u Sarajevu. Knjiga je plod višegodišnjih istraživanja koja donosi vrijedne podatke o 36 osmanista čiji su radovi od krucijalnog značaja za daljnja istraživanja Bosne i Hercegovine u osmanskom periodu. Ambasador Republike Turske u posjeti Medžlisu Islamske zajednice Sarajevo. Glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo, dr. Abdul Gafar Efendija Velić, primio je u službenu posjetu ambasadora Republike Turske u Bosni i Hercegovini Sadika Girgina. Između ostalog, razgovarano je o historijatu Medžlisa Islamske zajednice Sarajevo, posebno starih sarajevskih džamija i džemata. Novi hafiz Abdullah Išerić. Abdullah Išerić, novi hafiz iz Sarajeva, proučio je cijeli Kur'an pred komisijom za polaganje hifsa rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, čime je stekao časnu titulu hafiza Kur'ana. Širom Bosne i Hercegovine obilježava se Dan ružičastih majica, Međunarodni dan prevencije vršnjačkog nasilja. Međunarodni dan prevencije vršnjačkog nasilja obilježava se u 34 škole u Bosni i Hercegovini kao i putem online platforme, dok su u povodu ovog dana u školama održane kreativne i edukativne radionice u kojima je učestvovalo više od 5000 učenika. Izraelske snage pritvorile 23 Palestinca na okupiranoj zapadnoj obali. Izraelska vojska je tokom prethodne noći izvršila racije na domove Palestinaca u različitim dijelovima zapadne obale, prilikom koje je pritvorila 23 osobe. Prema podacima Udruženja palestinskih zatvorenika, u izraelskim zatvorima nalazi se oko 4500 Palestinaca. UN zabrinut zbog nasilja nad izbjeglicama i migrantima na granicama Evropske unije. Visoki komesar UN-a za izbjeglice Filippo Grandi naglasio je da je pravno i moralno neprihvatljivo to što se dešava na evropskim granicama, istakao je i zabrinutost zbog sve većeg broja incidenata nasilja i ozbiljnih kršenja ljudskih prava izbjeglica i migranata na evropskim granicama. Više u večerašnjim aktuelnostima. Ostanite uz program Bir televizije. Assalamu alaikum.